Dobar dan iz Tuzle, evo ja se trenutno nalazim ispred Medicinskog instituta Bayer u Tuzli, odnosno bivše klinike za srce Bosne i Hercegovine, gdje je, dakle, kako ste kazali sinoć, potvrđeno da je medicinska sestra koja radi u ovoj klinici pozitivna na koronavirus. Tokom noći i jutros urađeno je 36 testova i, nažalost, kako se i očekivalo, potvrđeni su rezultati, pozitivni rezultati na koronavirus za 7 osoba. Dakle, ukupno to je 8 zaraženih osoba koronavirusom u Tuzli i jedna osoba sa područja opštine Lukavac. Ovih 8 osoba, u stvari 9 osoba, se nalazi na infektivnoj klinici Univerzitetskog kliničkog centra Tuzla. Krizni štab kantonalnog Tuzlanskog kantona zasjedao je danas i nakon sjednice ovog štaba mi smo zatražili izjave od resorne ministrice zdravlja Dajane Čolić i direktorice Zavoda za javno zdravstvo Tuzlanskog kantona doktorice Maide Mulić i predlažem da poslušamo njihove izjave. Toku noći, dakle, vršeno je i epidemiološko anketiranje, odnosno uzimanje prvih i drugih kontakata ovih osoba koje su bile, evo, pod sumnjom, da kažem, čak i ovi potvrđeni. I danas u toku dana će se razviti jedna šira mreža, to tako moram nazvati, osoba koje predstavljaju prve i druge kontakte, koji će dalje biti epidemiološki analizirani, po potrebi testirani i nakon toga smješteni na hospitalizaciju. Trenutno mi smo odlučili da hospitalizacija ide na područje infektivne klinike Univerzitetskog kliničkog centra, s obzirom da je u toku noći gore primljen jedan pacijent koji se evo pokazao pozitivan upravo u ovim testiranjima večeras u toku noći. I ako dođemo do situacije da popunimo te kapacitete, dalje ćemo ići na popunjavanje područja plućne bolnice u Slavnovićima, zatim opće bolnice u Gračanici i na kraju Banje i Liđe u Gradačcu. Nama je sad najbitnije da stanovnici Tuzlanskog kantona u potpunosti poštuju dosadašnje izrečene mjere, da nam daju tačne podatke vezano za moguće kontakte sa pozitivnim osobama koje će biti, znači koji su već testirani i koji bi se pojavili u narednom periodu, da bi kroz tu mrežu kontakata došli što prije do evo nultog pacijenta i stavili, da kažem, ovaj klaster pod kontrolu i nadzor u narednom periodu od 14 dana. Do kraja dana očekujemo rezultate uzetih testova za 29 osoba, a riječ je uglavnom, u stvari isključivo je riječ o medicinskom osoblju i pacijentima Medicinskog instituta Bayer ovdje u Tuzli. Kantonalni krizni štab zasjeda kontinuirano i očekujemo, dakle, da ćemo ove informacije, a strahujemo da će biti još pozitivnih slučajeva na koronavirus, dobiti do našeg centralne informativne emisije do Dnevnika 2. Ono što se vjerovatno očekuje jeste da će mjere koje se poduzimaju u cilju borbe protiv koronavirusa biti pooštrene. Podsjećamo, krizni štab grada Tuzla jučer zasjedao i zatražio da se gradovi, odnosno opštine u Tuzlanskom kantonu, na svoj način stave u karantin, odnosno da se zabrani kretanje, putovanje građana između gradova unutar Tuzlanskog kantona. Toliko za sada u ovom javljanju iz Tuzle. Studio.